Dobroveče, poštovani gledalci, pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Za nama još jedan vikend, pred nama još jedna radna nedelja. Mora se priznati, brzo prođu dani odmora, ali nekako brzo prođu i ovi radni dani. Svakodnevno brojne aktivnosti, pomno pratimo sve ono što je aktuelno i ovog ponedeljka više informacija nego inače, zato što je za nama i sportski vikend, imali smo još neka dešavanja u Pirotu koja smo pomno pratili. Danas ćemo govoriti o infrastrukturnim radovima, o asfaltiranju. Danas je završen krak ulice Kragujevački oktobar. Pričat ćemo i o godišnjici osnivanja prvog sindikata u Srbiji koja će biti obeležena između ostalog i štrajkom. To nije sve, još jedna od tema je i epidemija koronavirusa. Treća godina epidemije, a ono što je aktuelno i dalje jeste imunizacija protiv korone. Danas završni skup u Pirotu, a vezan za realizaciju projekta kojim su obuhvaćeni i Pirot i Dimitrovgrad, podrška angažovanju zajednice u promociji imunizacije protiv COVID-a. To nije sve, naravno tu su i vesti iz obrazovanja. Duško Radović prikuplja otpad, recikliraju nam najbolje na mogući način, sarađuju se institucijama koje se bave reciklažom, najavit ćemo neka lepa kulturna dešavanja, između ostalog tu su i sportske teme, sportski blok koji najavljuje novo izdanje emisije Sportsko srce. Počinjemo vestima dana. Završeno uređenje dela ulice Kragujevački oktobar. Angažovanje zajednice u kampanji vakcinacije protiv COVID-a. U osnovnoj školi Dušan Radović prikupljeno oko 300 kg reciklažnog otpada. Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Na početku Hronike govorimo o infrastrukturnim radovima, ono što smo danas na terenu saznali u razgovoru sa nadležnima, da građevinska sezona gotovo nije ni prekidana. Tih mjesec dana je bilo dok su bile loše vremenske prilike. Nastavljaju se radovi kojim se praktično i završavaju prošlogodišnji ugovoreni poslovi, a ono što je danas značajno da je asfaltirani krak ulice Kragujevački oktobar do ulice Nišavski odred. Radove su danas obišli predstavnici gradske uprave i javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Postavljanjem završnog sloja asfalta privode se kraju poslovi i započeti prvi dana marta na uređenju kraka ulice Kragujevački oktobar do ulice Nišavski odred. Na ovaj način se finalizuju poslovi iz prošlogodišnjeg plana, kažu nadležni. Ugovor je iz prošle godine, iz pojačanog održavanja. Ova ulica je ostala neurađena, dakle prenešena je za početak ove građevinske sezone. Ovdje je skinuta u potpunosti prethodna asfaltna podloga koja je bila u očajnom stanju. Urađen je ivične, kao što je zamjenik rekao, sa jedne strane radi odvođenja atmosferske vode na kvalitetan način. Urađeni su trotoari onoliko koliko ima prostora do stambenih objekata i danas pristupa se asfaltiranju. Ugrađuje se asfaltna masa BNKS 16, debljine 6 cm, to je već rečeno. Radove su obišli zamjenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić i predsjednica Skupštine grada Milena Dimitrijević. Colić kaže da se poštuje potrebna dinamika investicionog ulaganja u putnu infrastrukturu u gradu i selima i istim tempom će se nastaviti i ove građevinske sezone. Celokupni posao košta oko 6 miliona dinara i kao što vidite ovdje sreo sam se sa nekoliko stanara ove ulice, oni su presrećni, ova ulica je bila u lošem stanju, sada je, kao što ste rekli, priključujemo na ulicu Nišavski odred, koja također treba nekad, već se nalazi u našim planovima, treba da se sanira i mislim da ovaj početak građevinske sezone obećava, kao što je rekao gradonačelnik pre neki dan, neka bude ova sezona kao ona što je za nama, a ja ću dodati i vaše reči da mi sezonu malte ne nismo ni prekidali, to je bila neka pauza od mjeseci i po dana. Ukoliko bude kao prošle godine, ja bi zaista bio prezadovoljen, a nadam se da će tako i biti. Svilarov je ovom prilikom rekao da narednih dana predstoje radovi u ulicama Čikajove Zmaje i Pirotskoj, a počeli su radovi i u Izvoru. Radi se nekih 560 metara, druga faza uređenja glavne ulice u selu Izvor. Radi se dakle od mjesta gde se završio asfaltiranje pre dve godine, pa do skretanja za lokalnu crkvu. Tamo je izvođač Trace, uveden je u posao od strane gradske uprave prošle nedelje, danas
ministarstvo praktično zvanično počeli radovi, takođe ugovor i posao koji je prenešen iz prošle godine i krenulo se danas sa uređenjem dva nekategorisana puta u selu Vrsovci i u selu Slavinja, takođe posao koji je prenešen iz prošle godine i time praktično završavamo sa poslovima iz prethodne godine, uključujući naravno i poligon i prostor na parking na Kaleu i kreće se polako u sprovođenje javnih nabavki i priprema za ove nove investicije koje su predviđene budžetom grada za ovu godinu. U 2023. godini samo u putnu infrastrukturu u gradu i selima biće uloženo 300 miliona dinara, kaže Svilarov. Prvi sindikat u Srbiji formiran je i osnovan pre više od jednog veka. Menjali su se zakoni, menjali sindikati, ali i prava radnika. Godišnjica će biti obeležena između ostalog i štrajkom. Pre tačno 120 godina osnovan je prvi sindikat u Srbiji. Ova godišnjica biće obeležena svečano, ali i protestima kojima bi trebalo da se ukaže na položaj radnika, jer se plate obezvređuju, kaže za televiziju Pirot predsednik Saveza samostalnih sindikata grada Pirota Jovan Mijalković. Tako da će sindikat odlučiti gdje će biti protesti, to ćemo odlučiti na sednici 28. marta u Beogradu. Prošle godine su protesti održani u Leskovcu ispred fabrike Jura zbog nemogućnosti sindikalnog delovanja, šikaniranja svih onih radnika koji žele da se bave sindikalnim radom. Mijalković dodaje da je najveći problem nepostojanje sindikalnih organizacija u preduzećima i isplata minimalca većini radnika. U ogromnoj većini ovih firmi ne postoji sindikat, nema ko da se složi, nema ko da se, da se pobuni protiv toga i onda poslodavci kontinualno isplaćuju minimalac ne godinama, nego desetinama godina. Konkretno, ako mislite na Pirot, nijedna naša konfekcijska firma nema sindikat, jer se radnici boje da se sindikalno organizuju i tu se isplaćuje minimalac. Predlog Socijalno-ekonomskog saveta iz Pirota koji je poslat Republičkom da se pregovori o minimalnoj ceni rada održavaju dva puta godišnje je prihvaćen, ali se ne primjenjuje u praksi, kaže Mijalković. Naredna sednica Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota biće održana iduće nedelje. O minimalnoj ceni rada odlučivaće sindikati, Unija poslodavaca i Vlada Srbije, koja uglavnom ima konačnu reč, dodaje Mijalković. Minulog vikenda u Pirotu je održan protest povodom ubistva naše sugrađanke Sanje Manojlov. Učesnici protesta traže brojne odgovore i pozivaju na odgovornost nadležne institucije u Pirotu koje su prema mišljenju učesnika zatajile u izvršenju svojih dužnosti što je rezultiralo ubistvom jedne žene 5. marta u centru grada u Pirotu. U Pirotu je održan protest građana pod nazivom Pravda za Sanju da odgovorni daju ostavke, a povodom ubistva Piroćanke Sanje Manojlov koje se dogodilo 5. marta u centru grada. Nju je pucajući joj u glavu iz pištolja ubio 55-godišnji Miodrag Marković. Učesnici protesta traže od nadležnih, Centra za socijalni rad, tužilaštva i policije, da preuzmu odgovornost jer je ubica imao zabranu prilaska i godinama unazad maltretirao ubijenu i njenu porodicu. Na 9 sanjenih prijava za uznemiravanje nadležni nisu reagovali, a izdata mu je i dozvola za nošenje pištolja, rečeno je na skupu ispred Osnovnog suda u Pirotu. Najveće krivca vide u radu sudija. Moraju se utvrditi krivci ovih nedopustivih propusta zbog kojih je jedna nevina žena izgubila život, koja je 2 godine proganjana, koja je vapila za zaštitom, obraćala se institucijama da je zaštite, međutim institucije su u ovom slučaju zatajile. Osnovni sud u Pirotu je trebao da odbije taj sporazum o priznanju krivice koji je Marković sklopio sa tužilaštvom i mislimo da se treba najviše ispitati u kom su odnosu bili Marković i njegov branilac sa postupićim sudijama i tužiocima. Mora da se kaže svaki krivac ima svoje ime i prezime i to ne sme da se krije, da se zataška. Stotinak građana se okupilo da oda počast Sanji. Osim Piroćanaca, skupu su prisustvovale i predstavnice ženskih udruženja i organizacije iz Dimitrovgrada, Niša, Beograda i drugih gradova Srbije. Vrlo je važno da u svakoj prilici, bilo da je u pitanju nasilje nad ženama i bilo koja druga vrsta nasilja, potrebno je da se građani odazovu, da se okupe i da budu jedinstveni u stavu da se sve istera do kraja, da jednostavno institucije krenu da rade svoj posao i da ne dođe do ovakvog zatajenja ponovo.
Osnovni sud u Pirotu posle Sanjinog ubistva oglasio se saopštenjem za javnost. U saopštenju se precizno pojašnjavaju svi preduzeti koraci od 23. februara 2022. godine za donošenje rešenja o zabrani prilaska osumnjičenog Miodraga Markovića Sanji Manojlov na osnovu sumnje da je progonio i pored plaćanja kazne od 100.000 dinara za krivično delo proganjanje za koje je osuđen, sudu je dostavljen novi predlog opštinskog javnog tužilaštva za određivanje pritvora za Miodraga Markovića koje je odbijeno. Učesnici protesta u Pirotu traže objašnjenje zašto je odbijen pritvor osumnjičenom. Osnovni sud u Pirotu preduzeo je sve mere i radnje iz svoje nadležnosti, ali i pored svih preduzetih mera, tragičan događaj u Pirotu nije mogao da se spreči, kaže se u saopštenju suda. Učesnici protesta od zgrade suda krenuli su glavnom ulicom do mesta gde je Sanja ubijena. Najpre su zastali ispred menjačnice čiji je Marković vlasnik, potom i do zgrade gradske uprave, gde su poručili lokalnoj vlasti da žrtve nisu same. Uz zvižduke poruka za gradonačelnika Pirota koji je dan posle ubistva rekao javnosti da osuđuje svaku vrstu nasilja, verbalnog ili fizičkog, posebno prema ženama i deci. Udruženje Aktiv žena glasa Pirota vas pozdravlja i kažu da nisu same. Odnosno, mi se borimo same. Hvala vam od srca za vašu pažnju. U neposrednoj blizini prodavnici ispred koje je Sanja ubijena, postavljena je spomen ploča i položeno cveće. 9 nedelja, 9 femicida u 2023. Preko 400 žena od 2010. je ubijeno od najrođenijih. Mislim da država mora ozbiljnije da pristupi partnerskom i porodičnom nasilju. Femicid je najdrastičniji oblik tog nasilja. Mi mislimo da je neophodno da femicid postane posebno krivično delo. Zaštitnik građana je po sopstvenoj inicijativi posle tragedije u Pirotu pokrenuo postupak kontrole zakonitosti i pravilnosti rada Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno Policijske uprave Pirot i Centra za socijalni rad u Pirotu. Od ovih institucija traži da ga u roku od 15 dana obaveste o okolnostima slučaja i da li je ranije bilo prijava nasilja u ovom odnosu, da li su ove institucije samostalno i u saradnji sa drugim nadležnim institucijama preduzimale mere i koje, da li su žrtva i izvršilac bili na evidenciji centra i da li je izvršilac imao oružje u legalnom posedu. Sa skupa u Pirotu poručuju da se nikad ne ponovi. Već pune 3 godine živimo u epidemiji koronavirusa, skoro sve vreme se ističe i značaj imunizacije i protiv ovog virusa, posebno za rizične grupe stanovništva. Pirot i Dimitrovgrad deo su projekta podrške angažovanju zajednice u promociji imunizacije protiv COVID-a. Danas je održana i završnica ovog projekta, završni skup održan je u našem gradu. Ekipe Doma zdravlja Pirot minula 2 meseca bile su na terenu i preventivno. Medicinari su informisali građane o značaju imunizacije i bivalentnom vakcinom protiv virusa korona. Jako smo zadovoljni rezultatima, uspeli smo da obiđemo preko 300 porodica, da sa njima podelimo informacije o značaju vakcinacije protiv COVID-19. Bivalentnom vakcinom, također vakcinisali smo preko 120 osoba, što je jako važno. Važno jer epidemija i dalje traje. Pozitivnost testova se ponovo povećava poslednjih nedelja i Pirot je ponovo u crvenoj zoni. Zato je važno, pogotovo starije stanovništvo, ljudi koji imaju komorbiditete, koji boluju od nekih drugih hroničnih bolesti, koji imaju neka stanja imunodeficijencije, znači nedovoljno sposoban imunitet da se izbori sa infekcijom. Važno je bilo da se ovi ljudi, bez obzira na prethodno vakcinisanje i obolevanje od COVID-19, vakcinišu ovom booster dozom. Promocija značaja imunizacije realizovana je kroz projekat koji su podržali Vlada Srbije, Svetska zdravstvena organizacija USAID i Nemačka humanitarna organizacija ASB. Projekat je u okrugu osim Pirota realizovan i u Dimitrovgradu i to su 2 od 27 lokalnih samouprava gde su realizovane aktivnosti podrške angažovanju zajednice u promociji imunizacije protiv COVID-a. Preko 2500 porodice smo posetili, više od 600 ljudi je vakcinisano, znači starih i hronično obolelih lica. U Pirotu i Dimitrovgradu negde oko 600 porodica smo obišli, a vakcinisano je negde oko 250 ljudi.
U Pirotu se broj datih doza vakcina protiv korone u poslednje dve godine broji u desetinama hiljada, a prvu dozu primilo je oko 26.000 ljudi. I dalje će se raditi na promociji imunizacije, a svi koji žele mogu da se vakcinišu protiv korone u preventivnom centru Doma zdravlja Pirot svakog dana od 7 do 13 sati. Kada govorimo o epidemiji, ovog ponedeljka dobijamo sveže podatke iz Zavoda za javno zdravlje o broju testiranih i broju novopotvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa. 770 osoba je minule nedelje testirano na COVID, a kod 152 osobe potvrđeno je prisustvo virusa. Pirot se, kada to delimo po zonama, nalazi u crvenoj zoni sa većim rizikom od prenošenja virusa. Dimitrovgrad i Bela Palanka su u žutoj zoni, dok je Babušnica u zelenoj zoni, odnosno manji je rizik od prenošenja virusa, saopštavaju iz Zavoda za javno zdravlje. U opštoj bolnici Pirot prethodne nedelje nije bilo hospitalizovanih obolelih od korone. Političke teme u nastavku hronike. Grupa građana Najbolje za Pirot danas je održala konferenciju za medije, povod pristupanja nezavisnog odbornika Gradske skupštine Dejana Pančića ovoj grupi građana. Odborničkoj grupi građana Najbolje za Pirot pristupio je nezavisni odbornik Gradske skupštine Dejan Pančić. Šef odborničke grupe građana Najbolje za Pirot, dr. Žarko Todorović, istakao je na današnjoj konferenciji da se bore da ispune obećanja koje su dali građanima. Borimo se protiv kriminala i korupcije, za kvalitetno zdravstvo, domaćinsko upravljanje novcem građana, protiv siromaštva, za ostanak mladih ljudi u Pirotu. Do sada je aktuelna autistična gradska vlast uglavnom gledala samo svoje interese, dok su interesi građana uvek bili u drugom planu. Čast mi je zadovoljstvo što danas mogu da objavim da se u našoj borbi danas priključuje nezavisni odbornik Dejan Pančić, koji će pristupiti odborničkoj grupi Najbolje za Pirot. Nema treće opcije, ili mi ili oni, rekao je danas Dejan Pančić. U grupi građana Najbolje za Pirot očekuju njegovu verifikaciju mandata na idućoj sednici Gradske skupštine. Pre svega hvala grupi građana Najbolje za Pirot na mogućnosti da se ova borba podigne na viši nivo. Kao što često kažem, pa poenta svega je da i komšino dete ima čokoladu, a ne moje dve. Borba za goli život, za mogućnost da se preživi u ovo zlo, SNS zlo koje se nadvilo nad nama. Borba za goli život. Nema treće opcije. Ili mi, ili oni. Moramo svi zajedno protiv njih. Otud i ja kao nezavisni odbornik u grupi građana Najbolje za Pirot. Odbornička grupa Najbolje za Pirot na poslednjim lokalnim izborima osvojila je 7 mandata. U međuvremenu jedna odbornica je napustila njihove redove, a posle verifikacije mandata Dejanu Pančiću, ova grupa će imati ponovo 7 odbornika u lokalnom parlamentu. I ovog ponedeljka dobijamo najnovije informacije iz Policijske uprave Pirot i tokom minulog vikenda na području Policijske uprave dogodile su se 3 saobraćajne nezgode u kojima na svu sreću nije bilo povređenih, a pričinjena je manja materijalna šteta, saopštavaju iz policije. U saopštenju policije se navodi da je u kontroli saobraćaja otkriveno 17 vozača pod dejstvom alkohola i jedan vozač koji je vozio pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Svi oni su isključeni iz saobraćaja, 2 vozača su zadržana u policiji zbog vožnje u pijenom stanju, jedan vozač zbog upravljanja pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, a odeljenje saobraćajne policije će pojačati kontrolu učesnika u saobraćaju, navodi se u saopštenju, i apeluju na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise. Na početku, i tačnije pred početak hronike, dobijamo lepe vesti iz osnovne škole 8. septembar. Ova škola je izabrana od strane Saveta Evrope da bude mentor škola u projektu Kvalitetno obrazovanje za sve. Otvorena za nove ciljeve i inovacije, škola je u projekat ušla 2019. a cilj je da se podigne kvalitet obrazovanja razvijanjem demokratske kulture u školi, imajući na umu da je građanska misao svake škole da priprema mlade ljude da postanu odgovorni građani koji aktivno učestvuju
društvo koje se brzo razvija, u kojem živimo. Škola je temeljno radila na eliminisanju nasilja, diskriminacije, razvoju tolerancije, razumevanja, saradnje, kritičkog razmišljenja, stavova, znanja, veština i ponašanja na dobrobit svih obuhvaćenih obrazovnih procesa. Kako se navodi u saopštenju, srećni smo što smo deo priče koja vodi obrazovanje za demokratiju i što ćemo kao mentor škola pružati podršku školama i svoje školske uprave na širenju ideje da je obrazovanje temelj svake demokratije i da je važno u svakom, u kakvom će društvu živjeti sutra naša deca, saopštavaju iz osnovne škole 8. septembar. Govorimo i dalje o školstvu, ali i o reciklaži. Sve se više govori o značaju reciklaže, a na razvoj ekološke svesti ukazuje se kroz različite aktivnosti i odraslima, ali i deci. Neretko se ekološke akcije organizuju u saradnji sa privredom. U osnovnoj školi Dušan Radović realizovan je projekat ili akcija Volontiramo, recikliramo uz podršku Tigra Tajersa. Svi učesnici su dobili diplome, oni najbolji dobili su i neke lepe poklone. U holovima i dvorištu osnovne škole Dušan Radović na Svetski dan reciklaže džakovi prepuni otpada. Oko 100 kg papira i 200 kg plastičnih flaša prikupljeno je tokom akcije Volontiramo, recikliramo, u kojoj su učestvovali đaci i zaposleni u ovoj školi. Ja sam prikupljala više plastičnih flaša i to je nama važno da bi zaštitili našu planetu Zemlje, da bi bila što čistija i lepša. Znamo da ne treba bacati flaše, da bismo trebali da poštujemo našu okolinu, da je ne zagađujemo. Prikupljeni otpad prevezen je na regionalnu deponiju Pirot. Akcija je realizovana u saradnji sa kompanijom Tigar Tires. Deca su simbolično nagrađena od strane Tigar Tiresa. U pitanju su diplome, zahvalnice za odeljenja, za pojedince, za zaposlene. Cilj nam je razvijanje ekološke svesti kod učenika, razvijanje svesti o reciklaži, a sve u cilju očuvanja životne sredine, jer su oni naša budućnost i njihova budućnost zavisi od sredine u kojoj žive. Osnovna škola Dušan Radović u Pirotu svakodnevno kroz nastavne sadržaje radi i vrši edukaciju dece kroz sve predmete u vezi ekologije. U ovoj obrazovnoj ustanovi najviše su reciklirali i tokom akcije Odvajamo, kada je škola u konkurenciji obrazovnih ustanova bila prva na teritoriji grada po količini prikupljenog otpada. Tada 120 kg PET ambalaže. Tokom vikenda je realizovana ekološka akcija, ali je škola bila domaćin i takmičenja iz stranih jezika i biologije. Brankovićeva ističe da učenici ove škole beleže odlične rezultate, a najnoviji su, navodi, prvo mesto na gradskom takmičenju iz engleskog jezika, 6 trećih mesta iz biologije i plasman 2 učenika 4. razreda na republičko takmičenje iz matematike. I ove nedelje nas očekuje nekoliko zanimljivih kulturnih dešavanja, pola veka posvećenosti, naziv je izložbe grafika Biljane Vuković koja će biti otvorena u galeriji Čedomir Krstić, otvaranje u petak 24. marta u 19. sati, kako smo i najavljivali pre nekoliko dana. Po otvaranju izložbe umetnica će gradskoj galeriji pokloniti 55 svojih grafika i one ostaju na poklon, ostaju, da kažemo, u fondu gradske galerije, čime ova naša ustanova kulture dobija i svoj 9. legat, najavila je pre nekoliko dana upravo u našem programu direktorka galerije Radmila Vlatković. Ukoliko ste ljubitelji klasične muzike, informacija značajna za vas, umjesto 27. kako je i najavljivano i kako stoji na onim plakatima, 28. će biti održan koncert. Violončelista Srđan Sretenović i pijanistkinja Neda Hoffman Sretenović će nastupiti. Na programu su dela Boccherinija, Strausa, Piazzolija. Koncert je u sali Doma kulture, počinje u 19.30 i ulaz je besplatan. Ponedeljkom u Hronici sportski blok koji je kratak rezime onoga što se dešavalo u danima za nama, ali dobar uvod za novo izdanje emisije Sportsko srce. Ponedeljkom u redovnom terminu pričamo o Radničkom. Na početku ovog bloka golom rezerviste Colića u drugom minutu zaostavnog vremena pirotski Radnički u derbi 18. kola srpski ligistok savladao imenjak iz Svilajnca rezultatom 2-1.
da je fudbaler belih Aleksa Petrović u 45. sekundi derbija 18. kola Srpske ligi Istok Radnički Pirot Radnički Svilajnac postigao gol, pitanje je kako bi utakmica izgledala. Posle njegovog promašaja gledali smo susret sa mnogo preokreta koji je odlučen bukvalno na samom kraju uz happy end za domaći tim. Radnički Pirot Radnički Svilajnac 2-1. Vrlo brzo posle promašenog zicera Petrović je mogao da se iskupi. Sjajno je šutirao po zemlji u petom minutu, a Vasić još bolje intervenisao. Gosti su Pirot došli da se nadigravaju i od tog trenutka preuzeli su inicijativu. Prvu priliku za goste imao je Milošević u 8. minutu. U 19. gosti dolaze u vođstvo preko najboljeg pojedinca Ilije Stojanovića. Lep kontranapad kojom je kumovala greška odbrani belih. Samo 3 minuta kasnije Stojanović je imao novu priliku. U 26. minutu kontranapad gostujućeg tima 3-2, Novičić je pogodio spoljni deo mreže. Minut kasnije nije bio precizan i Milošević. Za silne promašaje gosti su kažnjeni u 43. minutu. Nikolić se sjajno snašao u 16-tercu i izjednačio na 1-1. U nastavku beli bolji. Pokušavali su Đurović, Nikolić, Petrov, zatim Adžibaba, Colić, pa ponovo Đurović. Sjajni golman Vasić i odbrana ekipe iz Svilajnca bili su na mukama, ali su uspešno dolevali sve do zaustavnog vremena. I onda kada su svi pomislili da će se derbi završiti bez pobednika, majstorija rezerviste Colića za konačnih Radnički Pirot, Radnički Svilajnac 2-1. Promašili smo prvo, imali smo nekoliko prilika koje nismo iskoristili, posle su oni eto dali taj gol. Posle smo se vratili da igramo našu igru, dali gol do prvog poluvremena i na kraju trener je meni dao priliku, ja sam iskoristio na najbolji mogući način, dao sam gol i nadam se da ću dati još više. Zaista prelep gol, plasirana lopta, kakav je osjećaj za ovo se živi kada neko počne da trenira fudbal? Pa prelep osjećaj, stvarno, cela publika se podigla na noge i stvarno prelep osjećaj. Zanimljiva utakmica, došli smo kod favorita koji je od početka prvenstva lider na tabeli, jedna dobro organizovana ekipa, dobro vođena od strane kolege Lazarevića. Utakmica je jedna dobra i za gledanje, sa puno ritma i intenziteta. Mi smo imali svoje šanse u prvom poluvremenu, iskoristili smo samo jednu. Možda bi rezultat otišao u nekom drugom pravcu da smo iskoristili te šanse, međutim i Pirot je sve vreme napadao, bili su opasni konstantno, tako da smo golove primili malo u nezgodnim trenucima u 42. i 92. minutu, tako da čestitam ekipi Radničku na zasluženoj pobedi i želim im puno sreće u nastavku šampionata. Za navijače odlična utakmica i za sve, za nas malo više stresna, ali kažem sve čestitke momcima na pobedi. Posle svega, posle onog poraza prošle nedelje, znali smo da ćemo da se mučimo, da će da bude teško, da pre svega prevaziđemo za neki psihološki šok koji smo doživeli i da spremimo glavu za ovu utakmicu. Znali smo da će bude teško, štete što nismo na početku postigli odmah gol kad je Ali Petrović izašao sam na golmana, drugačije bi se vjerojatno i odvijalo i otvorilo. Onda opet primamo gol koji dajemo sami sebi, onako poklon, jedna lopta koja je u našoj dubini gde mi treba da iskontrolišemo, to ne uradimo iz prvog šuta i onda je sve ostalo mučenje, onako borba jedna velika, pre svega sa samima sobom pa i sa protivnikom i pa pravljenje mnogo nekih grešaka tehničkih koje su i normalne kad nešto previše želiš, ali na kraju nas je nagradio taj trud i sve i taj gol Colića, mislim da je na kraju ipak zaslužena pobeda. Posle ove pobede Pirotski Radnički i dalje na deobi prvog mesta sa Dubočicom iz Leskovca. Beli u narednom kolu igraju Brzom Brodu sa ekipom OFK Brzi Brod. A u narednoj priči u sportskom vikendu pričamo ne samo o fudbalerima, govorimo i o košarci, rukometu, odbojci i džudo. Jedna od najznačajnijih informacija jeste uspeh naših basketaša koji su u završnici zimske lige zauzeli drugo mesto. Turnir koji je održan u hotelu Hyatt Regency u Beogradu, u subotu je završena Zimska liga Košarkaškog saveza Srbije u basketu 3-3. Basketaši Pirota zauzeli su drugo mesto, pošto su u velikom finalu poraženi od ekipe Cereh sa rezultatom 21-15. Treće mesto pripalo ekipi Krupnja. Za Pirot basket 3-3 na završnom turniru igrali su Dragan Bjelica, Lazar Ašić, Dušan Filipović i Aleksa Rejčević.
šestom kolu doigravanja za plasman u Košarkašku ligu Srbije, košarkaši Pirota pružili su jednu od najboljih partija u sezoni i na gostovanju u Novom Sadu pregazili ekipu Stara rezultatom 100:80. U našem timu opet su blistali Đonlić i Vukićević, postigli su po 25 poena, Filipović 18, a Vasić 11 poena. Ovom pobedom košarkaški klub Pirot nastavlja borbu za plasman u viši rang. U narednom kolu u subotu izabranici Zorana Milovanovića dočekaće u hali Kej prvaka ligi i novog prvoligaša ekipu Radničkog iz Kragujevca. U 17. kolu zone Istok Jedinstvo je sa 3:0 savladalo ekipu Rtnja iz Boljevca. Golove su postigli Tošić i Ivković 2. Tanas Krajić u subotu sa 5:0 pobedio ekipu OFK Knjaza. Golove su postigli Todorović, Đurić, Milošević 2 i Nikolić. U prvom kolu prolećnog dela prvenstva druge lige u fudbalu za žene na programu je bio duel Radnički Pirot Vučice Vučje. Kako gošće nisu doputovali u Pirot, meč će biti registrovan službenim rezultatom 3:0 za ŽFK Radnički. U 10. kolu prve lige Istok grupa B za rukometašice, ženski rukometni klub Pirot i u hali Kej pobedio ekipu Feniksa iz Vranja sa 26:17, poluvreme 11:9. Najefikasniji u našem timu bila je Mila Potica 7 golova, Selena Tančić i Svetlana Filipović postigle su po 5 golova. Svetlana Filipović je proglašena i za najbolju igračicu utakmice. Omladinski rukometni klub Pirot doživaju drugi uzastopni poraz, ovoga puta od Hebe iz Bujanovca u Pirotu 25:29. Najefikasniji u našem timu bio Ivanković sa 7 golova. U 14. kolu druge ligi Istok odbojkaški klub Pirot je sa 3:0 po setovima 25:9, 25:15 i 25:18 savladao ekipu Radana iz Lebana. U narednom kolu naši odbojkaši dočekuju lidera prvenstva ekipu Topličanina iz Prokuplja. Na međunarodnom turniru u džudu Nenad Cvetković Cvele u Nišu, džudisti iz kluba IPO 010 iz Pirota osvojili su 7 medalja. Mija Nikolić, Sara Rakić, Ognjen Veljić i Vuk Tošić srebrne, a Marko Nikolić, Luka Golubović i Janko Potić bronzane medalje. Ne događa se često, ali čak tri pirotska futsal kluba svoje mečeve igraju večeras. U trećem kolu Lige Istok Pirgos u Bujanovcu se igra protiv ekipe ZUFO. Klub malog futbala Pirot u Surdulici igra sa ekipom Radnika. Lider regionalne lige Jug Midžor 192 večeras u Nišu igra sa ekipom Niš 92, a naravno opširnije ovim informacijama u našim sutrašnjim informativnim emisijama, jer se svi mečevi igraju u kasnim večernjim terminima. I upravo ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike prvo nedeljno. Vidimo se sutra u istom terminu. Sa vama je sutra moja koleginica Vanja Mijalkov. Prijetno.